Kako bi se promovisali zdravi stilovi života, Sportski savez grada Mostara redovno organizuje brojne manifestacije. Tako je i ovog oktobarskog dana na Dan učitelja upriličeno druženje i turnir u stolnom tenisu nastavnika i profesora iz svih osnovnih i srednjih škola s područja grada Mostara. Pa evo, cilj je čisto da se ovi profesori i nastavnici malo uključe, animiraju, da se bave sportskim aktivnostima. Naravno, petog danas je dan učitelja, tako da je glavni povod bio to, proslava dana učitelja i naravno aktivnosti koje su priredili za njih. Ovaj turnir organizovan je po prvi put, a iz Sportskog saveza kažu kako je ovo tek početak ovakvih susreta koji pomažu boljoj saradnji između prosvjetnih radnika. Nekih 17 njih se prijavilo u dvije kategorije, muškarci i žene. Naravno, moglo je to biti mnogo više, ali evo, pošto je prvi put, nadamo se već iduće godine da će odaziv biti mnogo veći. Turnir je organizovan na Dan učitelja, te je poseban akcenat stavljen na važnost druženja i upoznavanja. Ovo je obilježavanje našeg Dana učitelja, gdje smo svi obavezni, po meni, da izvršimo obilježavanje i da damo svoj doprinos u obilježavanju ovoga dana. Ovaj turnir je jedno lijepo druženje, jedno lijepo iskustvo za nas i ja se nadam da će Sportski savez i u budućnosti organizirati slična druženja i ja im se još jednom zahvaljujem. Naredne aktivnosti Sportskog saveza grada Mostara su brojne. Tako će sutra biti organizovano atletsko takmičenje srednjih škola, a već u petak održat će se utrka djece sa posebnim potrebama. Za subotu je planirano održavanje male olimpijade vrtića, koja će okupiti djecu iz svih vrtića s područja grada, dok će se u nedjelju svečano otvoriti Sportski centar Kantarevac, kojem će prisustvovati brojne zvanice, a njegovo otvaranje imaće ogroman značaj za građane grada Mostara.